Gas će za industrijske potrošače od 1. maja biti jeftiniji za oko 15%, izjavio je direktor Srbijagasa Dušan Bajatović, koji kaže i da se cene gasa za domaćinstva neće menjati. Prema njegovim rečima, od 1. maja više neće biti subvencionisanja cene gasa od strane države, a socijalna politika koja je u vezi sa ovom cenom vođena koštala je više od milijardu dinara. Građani su, uprkos poskupljenjima aranžmana, više nego prošle godine zainteresovani za putovanja, izjavio je direktor Nacionalne asocijacije turističkih agencija Aleksandar Seničić i naveo da su poskupile putarine do Grčke, kao i takse u hotelima i apartmanima. On je naveo da se ljudi u ovom periodu najviše odlučuju za posete evropskim gradovima poput Istanbula, Atine, Temišvara, Sofije, Budimpešte, Praga, Beča i Severne Italije. Podaci Republičkog geodetskog zavoda pokazuju da je udeo stranih državljana koji kupuju nekretnine u Srbiji za godinu dana skoro udvostručen. Udeo stranih državljana koji kupuju nepokretnosti u Srbiji je porastao sa 2,93% u 2022. na 4,81% u prošloj godini. Među kupcima ima najviše Rusa i Ukrajinaca, dok iz Evropske unije najveći broj dolazi iz Francuske i Nemačke. Zvanični srednji kurs iznosi 117,14 dinara za 1 euro, što je neznatna promjena u odnosu na prethodni dan, objavila je Narodna banka Srbije. U zemljama Evropske unije u martu je registrovano 1.031.875 novih automobila, što je za 5,2% manje u odnosu na isti mjesec prošle godine, objavilo je Udruženje evropskih proizvođača automobila. Rezultat ukazuje na prvi međugodišnji pad registrovanih automobila u ovoj godini, pošto su martovski uskršnji praznici negativno uticali na prodaju u Evropskoj uniji. Podaci pokazuju da je udeo električnih vozila na baterije u Evropskoj uniji manji nego u martu 2023. kada je iznosio 13,9%. Nasuprot tome, udeo hibrid električnih vozila je porastao na međugodišnjem nivou.